Nezakonito. Nećete da se oglasite što se na javnom servisu koje finansiramo i ja i vi građani puštaju numere ustaše. Jer koliko je godina ovaj predsjednik savjeta na čelu? Evo, možete mi to reći? Pitam vas direktno, evo recite. Koliko godina je na čelu? Koji mandat je njemu ovo? Koji? Četvrti. Četvrti mandat. Pa ima li neko u Crnoj Gori još? Nemojte da ovo radite od medija. Nećete vi moći više. Vi, kad kažem vi, predsjednik savjeta, gospodin Vujević, koji je dio mreže Darko Šuković, Nikčević, Beba Popović, iznad svega Milan Roćen, koji se nije povukao i dalje je u medijima, i dalje je kod vas, i dalje je sa vama. Možda vi ne znate, gospodine, ali ja znam. Da pokažemo da smo obnovili mural u Baru, ispred kancelarija prave Crne Gore, koji je sramno bio oštećen, kako smo obećali, i dodali smo strah životu kalja obraz često džedova djeca. Da se zahvalim i svim članovima prave Crne Gore Bar i opet da poručim kukavicama koje su uradile ovo sramno djelo, džaba su krečili. Oprostite, morao sam to da kažem, ovdje sam obećao. Gospodo iz Agencije za elektronske medije, da li vi gledate televiziju u Crnoj Gori? Imate li televizore tamo u vašoj agenciji? Da li imate kompjutere? Da li čitate portale u Crnoj Gori? Pratite li vi šta se dešava u Crnoj Gori u medijima? Ja sam završio novinarstvo. Iz novinarske familije i sramota me na koje grane je došlo novinarstvo. Naročito u ovom trenutku. Ja sam živio od tog hleba novinarskog čitav svoj život. Završio fakultet i pratim medije i sa jednog drugog aspekta. Ovo što ste vi stvorili, kad kažem vi, jer ste vi dio tog sistema uništavanja medija, vi u svom domenu u skladu sa svojim nadležnostima. To je sramota za medije. To nisu mediji, to je posluga DPS. I srećan sam što ćete ubrzo biti bivši, jer treba da budete bivši i vaši rezultati su katastrofalni. Mediji trebaju da budu sloboda, a ne ovo što se radi. Da li vi gledate Teleskopiju na televiziji Crne Gore urednice Tamare Nikčević? Jeste gledali tu emisiju? Jeste vidjeli taj fašizam? Koji je naročito produkovan od 30. avgusta, kada ste svi zajedno, kažem vi, jer ste vi dio tog sistema, osjetili da gubite sistem i onda je krenulo medijsko trovanje. To nisu mediji, to su fabrike za trovanje. Čime se bavi vaš direktor? Evo, on nije tu danas. Gospodin predsjednik, u stvari, koji je potpisao izvještaj, gospodin Ranko Vujević. Nema potpisnika. Zašto? A čime se bavi Agencija za elektronske medije i ovaj predsjednik? Dakle, nedavno smo na televiziji Crne Gore imali skandal da je emitovana numera ustaše Marka Perkovića Thompsona. Šta je rekla vaša agencija? Nećete se oglašavati povodom emitovanja ove pjesme. Naravno nećete. Jer se, kao i svi koje ovdje ovih dana s kojim raspravljamo, ne bavite vašim poslom. Nećete da se oglasite što se na javnom servisu koje finansiramo i ja i vi građani puštaju numere ustaše. Ali, kada se oglašavate? Evo, naravno oko litija, oko zakona o slobodi veroispovijesti, pa onda ovaj čovjek koji je potpisao ovaj izvještaj, predsjednik savjeta, on kaže da ste vi pratili par televizija koje nisu odavde, dakle vi pratite televizije koje nisu odavde, a ove koji su odavde, koje mi plaćamo, slabo pratite. Ili uopšte ne pratite. Vidljive su u Crnoj Gori i tu je bila, kaže, brutalna kampanja koja nije stala sve do danas. To je bila provala jednog velikosrpskog nacionalizma. Dakle, tu pazite, pratite. Živite li vi u Srbiji ili u Crnoj Gori, gospodo iz ove agencije? Živite li vi u Podgorici ili u Beogradu? Vi pratite više medije u Srbiji nego u Crnoj Gori. I pokušali ste, kažete, to jest kaže predsjednik, da određenim restriktivnim mjerama spriječite tu vrstu ekstremnog govora mržnje preko tih medija. U Srbiji.
A zašto ne radite i pokušavate to isto sa medijima u Crnoj Gori, sa javnim servisom, sa raznim portalima potpisanim i nepotpisanim? To ne radite. Također, opet se oglašava predsjednik savjeta koji govori da ste ukinuli, zabranili par emisija također u Srbiji, Pink i Happy TV, ali kad su te zabrane prošle, kako kaže, oni su nastavili istim tempom sa ekstremnim govorom. Opet vi o tim medijima. I kaže, podsjećaju na 90. Hajde, bavite se malo, mada dobro, nećete vi, predsjednik, više, jer koliko je godina ovaj predsjednik savjeta na čelu? Evo, možete mi to reći? Pitam vas direktno, evo recite. Koliko godina je na čelu? Koji mandat je njemu ovo? Koji? Četvrti. Četvrti mandat. Pa ima li neko u Crnoj Gori još? Pa dajte više ljudi da dođu neki novi ljudi. Neki novi ljudi, po mogućnosti možda i mlađi, da unesu energiju, da uvedu red u polje medija, elektronskih. Pa ne možemo više to, evo imamo predsjednika 7 puta, premijer, jednom predsjednik ili 2 puta, ministar. Pa dajte više da završimo sa time. I za kraj, ono što je najvažnije, vi niste ni u skladu sa zakonom. Prvo, kršite zakon koji ste dužni da primenjujete. Po kom to zakonskom osnovu vi dajete i tolerišete da se godinama razvlači vraćanje dugova za ove naknade? Donijeli ste pravilnik nezakonito, a piše u zakonu da može u 4 rate u toku godine. I šta ste vi uradili? Vi ste oštetili budžet. Također, i ugušili ste određene medije, jer neki manji mediji nema novca i finansira to kako treba po zakonu, 4 puta u 4 rate, a neki mediji, sumnjam, i privilegovan, ili ne mora da bude privilegovan, on može nekoliko godina. Dakle, gušite ovo koji plaća, ima obaveze prema drugima i mora vama redovno da plati, a ovi mogu i godinama da čekaju. I ne samo to. Vi ste otpisali, tako ste uveli vi indirektno, u stečaj određene emitere, medije, dug 100.000 eura. I šta se desilo sa tim dugom? Ništa, nula. Ja ću da ga platim. Moj kolega će da ga plati. Koleginica će da ga plati. Mi ćemo da ga plati. Oštetili ste budžet. To treba provjeriti. Također, vi po zakonu nemate pravo da dajete sponzorstva. Stavka sponzorstva i donacije je 9.000 eura. Koji je član zakona? Da vi sponzorišete recimo sportske manifestacije, da učestvujete u pomoći u liječenju ljudi u Crnoj Gori. Po kom članu zakona? Jer vi po zakonu morate u skladu sa vašim uslugama koje vi pružate. Vas privodite polako. Dakle, završavam. Nezakonito. Evo, ako hoćete, gdje god hoćete, na sudu ako treba, ja ću da vam dokažem da ovo što vi radite u ove 2 stavke, a nisam imao vremena detaljnije, jer imamo mnogo obaveza u parlamentu, ja ću da vam dokažem ako treba pred sudom, ako treba podnijeću i krivičnu prijavu, a podnijeću, evo sad vam kažem, zato što kršite zakon, i to koji zakon? Onaj zakon koji trebate vi da pazite, čuvate i primjenjujete. I za sam kraj, suštinski, s tim što je ovo također bilo suštinsko, nemojte da ovo radite od medija. Nećete vi moći više. Vi, kad kažem vi, predsjednik savjeta, gospodin Vujević, koji je dio mreže Darko Šuković, Nikčević, Beba Popović, iznad svega Milan Roćen, koji se nije povukao, i dalje je u medijima, i dalje je kod vas, i dalje je sa vama. Možda vi ne znate, gospodine, ali ja znam. Ja znam. Ovo u medijima više nikad neće biti moguće. Od 30. avgusta, kako je krenula profesionalizacija, demokratizacija i pozitivno čišćenje, uvođenje reda u ovu zemlju, uvešćemo red u Agenciju za elektronske medije. U vašu. Počevši od ovog odbora, menadžmenta, jer ovo više, a ja sam jako zainteresovan u temu, ja, koji sam se podigao od novinarstva i od medija i čitav život živim taj život, ja to lično, kao poslanik ovog parlamenta, neću dozvoliti
dok ne uvedemo red u vašu agenciju. Ovdje srasli su mediji sa direktnom politikom, a sve zajedno sa organizovanim kriminalom. Kao svuda, u teoriji je tako. Glavno pogonsko gorivo kriminala su mediji. Bez njih nije ništa moguće. Nijedan organizovani kriminal nije moguć bez medija. A u okviru tog sistema medija postoje razni temelji. I moje pravo i obaveza da kritikujem sistem medija u Crnoj Gori, a jedan dio je Agencija za elektronske medije. I nešto mora hitno tu da se radi. Prvo da se traži odgovornost, da se kvalitetni ljudi dovedu na prava mjesta. Konkretno govorimo o savjetu Agencije za elektronske medije. Ja govorim kao građanin sada. Najblaže rečeno, ovo što radi ovaj predsjednik savjeta sa svojim izjavama je katastrofa. Volio bih da čujem od vas odgovor za ove donacije. U kom dijelu zakona vi nalazite uporište za, evo konkretno ovu godinu, donacije od, mislim, skoro 9.000 eura? Tačno da mi kažete koji dio zakona, evo koleginica je pored vas, vjerojatno je pravnica, da mi kaže samo koji član zakona vama dozvoljava da sponzorišete recimo neke sportske manifestacije. Ili tako neke organizacije. Nije bitno. Nije bitno šta, ali kako donirate ovaj novac? Što se tiče ovoga iznosa koji ste pomenuli, tačno je. 9.000 eura agencija je opredijelila bila ove godine za pomoći. Do sada smo imali tu praksu za ovih 17 godina rada, to je bila uobičajena praksa u agenciji. Reći ću sada i da je otišla u prave ruke, nije sada u redu da pominjem institucije koje su je dobili i mislim da i vi, poslije ću vas nakratko zadržati oko toga, mislim da ćete se i vi sami složiti da je to bilo opravdano i da je bilo humano. Tako da taj novac nije otišao proizvoljno negdje na neke adrese željom direktora ili menadžmenta. Molim da vam kažem, zaista nema člana zakona koji agenciji omogućava da iz svojih prihoda da tu vrstu pomoći. Mi smo ovdje sada čuli direktno od direktora da se vrše nezakonitosti. Nema člana zakona, a daje se pare. Daju se pare. Dakle, ne možemo mi da dajemo pare kako mi hoćemo. Dakle, ne možemo mi da dajemo novac kako mi hoćemo pod krinkom da je dato za humanitarne svrhe. Znate kako se to zove u pravu? Sumnja u korupciju. Ne društvena odgovornost, ne. Sumnja u korupciju. Jer vi možete da korumpirate nekog i ko je bolestan, šta? Je li tako? Ili ko zna koja je organizacija. Ja vam govorim, ovo nisu, dakle, vrednosni sudovi. Ovo je egzaktno. To se zove sumnja u korupciju. Ako potroši se novac, a da zato nema prostora u zakonu, po definiciji je to sumnja u korupciju. Bilo da je 1 euro, bilo da je 1 milion. Naša obaveza ovdje jeste da štitimo zakon, ovo je zakonodavni dom, bilo da je euro, bilo da je milion.